I vlast i opozicija očekuju raspisivanje izbora u martu. Bez dogovora DS-a i SNS-a o pitanju Kosmeta ne računam da se Srbija nešto dogovorila, poručuje Tomislav Nikolić. Ko neće da radi, neka traži drugi posao, kaže Dačić povodom štrajka policije. Državni revizori otkrili više od milijardu dinara nelegalno utrošenih para iz gradskog budžeta Niša. Nova hapšenja u slučaju Kolubara. Zbog sumnje da su ukrali oko 2 miliona evra, privedene su 4 osobe. Zoran Janković, vlasnik preduzeća Iris. Radoš Milisavljević, vlasnik preduzeća Lep izgled. Dejan Živanović, vlasnik preduzeća Joker i Dejan Radosavljević, vlasnik preduzeća Sakupljač. Ovom akcijom broj uhapšenih zbog krađe u Kolubari popeo se na 31. Po svemu sudeći, i dalje smo u fazi tresla se gora. Samo da na kraju ne bude rodio se miš. Gledate Telefakt, moje ime je Jadranka Tasić i ja vam želim dobro veče. Predsjednica Skupštine Slavica Đukić-Dejanović očekuje da će izbori u Srbiji biti raspisani u martu, a održani krajem aprila ili početkom maja, kao i da je moguće da se to dogodi nešto ranije. Ona veruje da će vladajuća većina opstati do kraja mandata, iako, kako kaže, predizborna kampanja utiče na atmosferu jer ima dosta političkih poruka. I predsjednik najveće opozicione partije Tomislav Nikolić očekuje izbore posle marta i to sa velikim optimizmom. Naime, Nikolić veruje da će iduće godine njegova stranka prvi put biti na vlasti. Također, on smatra i da bez dogovora Demokratske stranke i Srpske napredne stranke o pitanju Kosova ne računa da se Srbija nešto dogovorila. Lider naprednjaka ocenjuje da se do rešenja problema Južne Srpske pokrajine koje bismo predložili i Albancima i Evropskoj uniji može doći samo konsenzusom u Srbiji. Nikolić smatra da je odlaganje odluke o statusu kandidata katastrofalno po građane Srbije i optužuje vladu da sve svoje greške prebacuje na Uniju, koja sada ne samo da traži da se ispune uslovi koji nisu mogući, nego jednostavno traži da se odustane od međunarodnog prava, od zaštite Srbije na Kosovu i Metohiji. Još živimo u zemlji koju je DOS zatekao 2000. godine posle 5. oktobra i bezmalo ništa nije pokrenuto, niti šta nabolje urađeno u Srbiji, zaključuje Nikolić. S obzirom na sve češće licitiranje, pitali smo građane šta oni misle, kada će biti raspisani izbori i od čega to zavisi. Oni su trebali biti odavno već raspisani s obzirom na vlast, kako funkcioniše i šta se radi, tako da, a verovatno neće pre aprila ili maja meseca. Da li to zavisi od unutrašnje ili spoljne politike Srbije? Pa ima uticaja debelo i spoljna politika i sama naša unutrašnja scena je takva kakva je. Što se tiče problema, mogli bi sutra, a to ne zna niko u Srbiji. Pa verovatno negde krajem proleća. Kako se glavni dogovore, tada će biti. Mi se ništa ne pitamo. Sigurno negde na proleće. A od čega zavisi? Pa verovatno od novca. Koliko budu novca uspeli da sakupi. Ja mislim da će to biti negde oko marta i maja meseca, prevremeni neće biti, jer to ova koalicija sada ipak neće dozvoliti. E sada, ko će s kim stupiti u novu koaliciju, to je veliko pitanje, a nama građanima samo ostaje da trpimo posljedice nekih njihovih pogrešnih izbora. Potpredsjednica Nove Srbije Dubravka Filipovski smatra da izjava šefa pregovaračkog tima Beograda Borislava Stefanovića o tome da će osiguravajuća društva potpisati sporazum kojim se građani oslobađaju taksi za prelaz administrativnih linija predstavlja indirektno priznanje nezavisnosti Kosova. Filipovski ističe da je plaćanje taksi na administrativnim prelazima još jedan dokaz manjkavosti sporazuma koje Stefanović postiže u dijalogu sa Prištinom. Svako treba da ispunjava svoje zadatke, ako neće, neka traži drugo radno mesto, poručuje ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić povodom štrajka sindikata policije. On navodi da je obaveza direkcije policije da je vodi i zamolio sve da ne nanose bruku službi. Ministar podseća da je policija intervenisala u slučaju štrajka malinara, sklanjala radnike sa železničkih pruga, ali da je potpuno neprihvatljivo da šalje policiju protiv policije koja štrajkuje. On ukazuje da se na skupu čula i rečenica upašćemo u vladu i poručuje da je nemoguće dozvoliti takvu anarhiju.
Jasno sam sindikatima rekao šta može da se uradi, a šta ne može. I ja ovde nisam da bi pričao bajke, rekao je Dačić i dodao da će povećanje plate biti realizovano kada to bude moguće. Ministar ističe i da policija nije jedini korisnik budžeta, da sve to posmatraju drugi budžetski korisnici i da se verovatno pitaju da li je MUP najvažniji. Iz nezavisnog sindikata policije poručuju da protest nije imao za cilj ometanje normalnog života građana, niti je rezultat hira, već posledica lošeg materijalnog položaja svih zaposlenih u MUP-u. U sindikatu ističu da se stanje u policiji nije promenilo u posljednjih 10 godina, kao i da su i dalje na meti kriminalaca, što pokazuje činjenica da je broj poginulih kolega na dužnosti iz godine u godinu sve veći. Predsednik Nezavisnog policijskog sindikata Srbije Momčilo Vidojević potvrdio je da je sindikat odlučio da izađe iz štrajka. Ljude ostavljamo na terenu da sami odluče u skladu sa zakonom i onako kako misle da se bore za svoja prava, kaže Vidojević, i ističe da su stanovnici Beograda bili izloženi maltretiranju i smrzavanju na ulici, dok su organizatori štrajka pobegli sa lica mesta ne znajući šta dalje. Nenamensko trošenje para kroz više od 170 državnih agencija, kao i silne direkcije za sve i svašta. Godišnje iz državnog budžeta potroše više od 8 milijardi dinara ili 800 miliona evra. Direktorske plate u tim ustanovama dostižu i neverovatnih 8.000 evra. A bez obzira na visoke troškove koje prave budžetu, faktički niko ih ne kontroliše. Državne pare se nenamenski troše i na skupa putovanja, raznorazne direkcije i druge potrebe državnih činovnika aktuelne vlasti. Već iz predloga budžeta za sledeću godinu jasno je da će vlasti u 2012. biti široke ruke, ali za svoje potrebe. Znači, budžet je jedan instrument koji je u rukama vlade kao sredstvo manipulacije i kao takvog ćemo ga i posmatrati. Nekoliko osnovnih podataka o tome jasno govore. Prvo, precenjena je prihodovna strana budžeta, a podcenjena je ova druga strana budžeta, dakle rashodovna. Deficit je manji nego što realno jeste, 150 ili 140 milijardi dinara, on je daleko veći, ima puno skrivenog deficita o kome ćemo također govoriti. I prosto pokazat ćemo da je ovo još jedna prevara koju vlada sprema ovoj državi i ovom narodu. U zemlji u kojoj postoje javne preduzeća sa većim brojem članova upravnih odbora od ukupnog broja zaposlenih, ne treba nikoga da čudi što imamo toliko agencija i direkcija. Beograđani kažu da će za svoj rad odgovarati jedino Svetom Petru, a dok ih on ne vidi, mi ćemo ih finansirati. Mislim da nas oni najviše upropašćavaju. Jedno nas se spreči. Čekaj se. Gde troše taj par, recimo? A, mislim, sve najgore, kako bi rekao po tom pitanju. Pojedine direkcije i agencije, ali ne u tom broju, postoje svuda u svetu, ali praksa je da zamenjuju neke druge državne institucije. Vlada koja sebi daje pravo da mimo uvida javnosti troši ne 1,5 nego 2% u odnosu na to koliko se zadužuje, je jedina koja je u ovoj državi zainteresovana da uzima nove kredite i zato nema nikakvo ograničenje u daljem uzimanju kredita, ali zato je više od polovine budžeta namenjeno otplati kamata. Silne agencije i direkcije nastale su kao odgovor države na zahteve MMF-a da se smanji broj zaposlenih u administraciji. U organizovanim državama manji broj agencije efikasnije radi svoj posao uređivanja tržišta. Kod nas služe da uhlebe partijske prvoborce bližu i dalju familiju. Mali akcionari Luke Beograd nameravaju da sudu u Strasburu tuže državu Srbiju jer smatraju da su prevareni. Tačnije da su navedeni da akcije koje, kako tvrde, vrede 22, prodaju po 9 evra. Privatizacija preduzeća u Srbiji donela je niz negativnih efekata, od gašenja preduzeća i otpuštanja velikog broja radnika do smanjenja prava radnika u firmama koje još posluju. Na to je odgovoran vlada Srbije, jer ona je donela odluku da proda svoj deo akcija, ne obaveštavajući ostale deo akcionara. I stari i novi radnici smatraju da se Srbija opredelila za loš koncept privatizacije. Dinkić je tada bio ministar financija. Zajedno sarađivali su sa Agencijom za privatizaciju. Negativni efekti privatizacije premašili su pozitivne. Budući da sledi privatizacija javnih i javno-komunalnih preduzeća, treba biti oprezan da se greške ne ponove. Problemi koji su nastali prilikom privatizacije Luke Beograd, kao i većine privatizacije u Srbiji, nastale su kao proizvod loše koncepcije privatizacije, odnosno lošeg modela koji je promovisan još pre 10 godina.
Inače, oko 800 bivših radnika Luke, dakle malih akcionara, ipak su zadržali svoje akcije. Oni također očekuju da cena pojedinačne akcije bude veća od 20 evra. Ali da li će se to i dogoditi, odgovor jedino može da ponudi Beogradska berza, odnosno Srpsko tržište kapitala. Državni revizori otkrili su više od milijardu dinara nelegalno utrošenih para iz gradskog budžeta Niša u 2010. godini, prenose Južne vesti koje su imale uvid u taj dokument. Po ovom izveštaju, samo u 2010. godini gradsko rukovodstvo Niša sprovelo je javne nabavke suprotne zakonu od 640 miliona dinara. Suprotno propisima sprovedene su i javne nabavke u Direkciji za izgradnju grada od 190 miliona. Naročitu pažnju revizori su posvetili poslovnim aranžmanima koje je grad Niš realizovao sa aviokompanijama Windjet iz Italije i crnogorskim Montenegro Airlinesom. Po nalazu revizora, grad je ovim kompanijama isplatio više od 200 miliona dinara bez raspisivanja tendera. Podsećamo, ukupan budžet grada Niša u 2010. godini bio je manji od 6 milijardi dinara. Bližimo se novoj godini. U centru Beograda u Knez Mihajlovoj zamenik predsjednika Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić podelio je deci novogodišnje paketiće i tom prilikom poručio da naši najmlađi sugrađani i njihovi roditelji zaslužuju uslove koje će deci obezbediti bezbrižno detinjstvo. Pitali smo Aleksandra Vučića šta bi on kao gradonačelnik učinio da im to i omogući. Ja mislim da je ključno pitanje možemo li mi da pokrenemo privrednu aktivnost i možemo li da obezbedimo posao ljudima. Mladi ljudi nemaju ni motiva, ni mogućnosti, ni da razmišljaju o svom potomstvu, niti mogu da gaje decu, čuvaju, da ulažu u njih ukoliko nemaju posla. Dakle, prvi naš posao, najvažniji naš posao je obezbeđivanje više radnih mesta, više investicija, a to novim zakonom o javnim nabavkama, otvaranjem kancelarije za brze odgovore, borbom protiv korupcije, sa više rada, više marljivosti, više borbenosti, uveren sam da možemo da ostvarimo. Samo prvo devojčice. I šta si dobila? Ranac, neku barbiku i pernicu. Pa nismo još otvorili da vidimo. Patrijarh srpski gospodin Irinej na praznik Svetog Stefana 9. januara 2012. godine posjetiće eparhiju Banja Lučku i svetu arhijerejsku liturgiju služiti u sabornom hramu Hrista Spasitelja u Banja Luci. Na treći dan Božića patrijarh putuje u Banja Luku da bi sa srpskim narodom proslavio krsnu slavu Republike Srpske i 20 godina njenog postojanja. I na samom kraju da pogledamo kako nas vreme očekuje. U sredu u većem delu zemlje magla ili niska oblačnost, a samo na planinama vedro, vetar slab promenljivog pravca. Minimalna temperatura od minus 7 do 1, maksimalna dnevna od minus 1 do 5 stepeni. U Beogradu i Novom Sadu maksimalna dnevna temperatura dostići će 1, u Nišu, Kragujevcu i Subotici 3, u Prištini 2 stepena. Na planinama Koponiku i Zlatiboru sunce, dnevne temperature od minus 9 do 4 stepena. Gledali ste Telefakt. Sutra će sa vama biti Miloš Jeremić.